počinje meč, poslednjih dana, poslednji meč, Ceptar bio prvom košarkaškog turnira, 2002. Jugoslavija Turske igre za treće i četvrto mesto. Odmah na početku, 2-0 za goste, prvi pogodak Momena Onana. Okur, Onan, ispred njega je Stojaković, Kurkolu, Okur ponovo pokušava ovoga puta za 3 poena i pogađa. Jarić, Bodiroga, Bodiroga iz teške pozicije, prvi pogodak kapitena domaćeg tima. Bojice, vrlo dobro znaju srpski. Jarić, Divac, Divac za Radmanovića, Radmanović za 3 i da! Juče nisu nikako to mogli. Okur, lepa kombinacija, asistencija Kerima Tungjerija i playmaker američke reprezentacije na predstojećem svetskom šampionatu. Odlična igra Jarić u odbrani, tako mora da se igra, ide Bodiroga, efektno Dejan Bodiroga, njegov četvrti poen. Kurđan, nema trojke, hvata Radmanović. Jarić. Sjajna kombinacija, Divac na kraju. Odlična asistencija prvo Bodiroge, pa zatim Marka Jarića, egzibicija na kraju koju završava Vlade Divac. Sedno samim potezima ovo sa njegom. Jarić hvata ponovo loptu, ide Bodiroga, Stojaković iza njega, opet egzibicija, Stojaković! Prvi pogodak Peđe Stojakovića. Peđa, brat Vlade i brat Kido. Tako da kom stoji. Tungjeri za 3. Pogađa trojku, Kerim Tungjeri. Otac, njegov stari brat Kemal. Obojci su bili košarkaši, stari Kemal je još uvek Divac. Sjajna asistencija, dobro odigrano 2-2. Odlična asistencija Marka Jarića, četvrti poen Vlade Divca. Od prilike igra našeg tima na početku. Bodiroga. Za Jarića, Jarić, Koturović. Koturović na kraju, opet dobra kombinacija. Jarić za stavio sjaj. Tungkolu. Nema se izmena, mislim da će izaći Bodiroga, Učić Čepanović. Trojku pogađa Okur iz velike daljine i kasnio je taj prvi met, zato kasnije i drugi. Mislim da su bili koraci Mirsada Jakovića. Pogađa za 3, Kerim Tungjeri. I nadam se da neće biti problema, tako ni vremenskih nepogoda, tako ni problema sa našim tehnikom. Radmanović na asistenciju Koturovića. Okur. Išću povesti se Turci i pogodio je trojku iz velike. Bolja igra i jednih i drugih u odnosu na prva dva dana. Stojaković, Šćepanović, Šćepanović za Koturovića i za Tomaševića, na kraju Tomašević. Kretinović se rezultat, Tungjeri igra dug napad. Poslednji napad, to što je tim u prvoj četvrtini, Okur i lična greška Koturovića. Drugi faul Dejana Koturovića. Dva, još je probao varijantu sa zonskim pressingom. Gildirin. Nema pogušća, ipak je drugog puta precizan nekne toku. Bodiroga. Tomašević. Koturović. Koturović za 2. Precizan. Ušao je i Kaja Peker sa brojem 11. Okur. Njegove pozicije. Da. U formi Okur. Leđima po kosu Tomašević. Turkolu. Erdenaj, brza kontra, u školu na kraju zakucavanje. Prvi njegov pogodak. Turska reprezentacija naišla na velike simpatije u Beogradu, u Dvorani Pioni. Divac za Radmanovića i novi pogodak za naš tim. Ili dobro dobi treću sezonu, povećanje. Tu je ponovo. 31-30. Dojka, mislim da Tungjana. Nema povod, kuplašio ga Divac. Vujanić ide, 3-2, kontra. Vujanić i pogađa uz ličnu grešku Kaje Pekera. Mislim da Vujanić odlično igra, on brzo prenosi loptu na protivničku polovinu. Petro igre u nastavku. Divac čuva, Kurkolova.
60 sekundi i Divac je oduzao loptu Turkoglu, prilika za Vladu Šćepanovića, lagan pogodak naše devetke, prvi njegov koš, na drugoj strani greška. Turkoglu pa Erdenaj. Turđan, ou, teške pozicije, nego peti poen. Kaja Peker, Tungjeri ponovo, Okur opet iz velike daljine i opet trojka Mehmeta Okura. Pozitiv centra, Bodiroga u klasičnom izganju, Bodiroga naravno. 45-37, svega 15 košova za potrebni naši momci. Imali znači više. Okur opet. I malo pogledat. Turđan pogađa. Pogađa da vidimo samo ko je napravio ličnu grešku. Bodroga i Divac. Vlade Divac. Pa uredan je Saviđa. Bolja. Gubi loptu Turkoglu. Prilika za kontru. Smiljanić. Vujanić. Pogadak. Šest poena za playa naša tima. Karol Nezdenaj, Turđan, Jugo Dobmanović, dvojka Miroslava Turđana, prorazumi nesporazumno sve strane, Jarić ide do kraja i promašuje čist zicer, Tomašević se bori i pogađa, možda je bio i faul, možda je bio i faul. Četvrti poen Tomašević, pogledajte tu taj lakar Turđana, mislim da je bio faul, mislim da je u pravu Dejan Tomašević. 52 tima. Možda je bilo i 5 sekundi. Okur na kraju. Pogađa. 20 njegov poen. Turkoglu. Bodiroga je pored njega. Okur preko 8 metara. Bilo je mnogo. Mirsa Turđan je tu. Pogađa. Uz ličnu grešku Vladimira Radmanovića. Znači, faul. Radmanović. Tomašević ispravlja njegov promašaj. 9. poen Dejan Tomašević. Stojaković je izgubio loptu. Turđan na drugoj strani pogađa. Njegov 15. poen. Marko Jarić. Slabo se kreću naši košarkaši. Jarić. 3 sekunde. Vujanić. Napokon, neko da da to. Kaja Peker, sam je Omer Onan koji dugo nije bio u igri. I evo njegovog pogotka. Protiv Stojakovića nema pogotka. Bodiroga. Pogodak Bodiroge, lična greška Mirsada Turđana. Dodatno slobodno bacanje za Dejana Bodirogu. Rezultat 61-56. Vodstvo turskog tima i dalje. Dejan Bodiroga na liniji slobodnih bacanja. 29. godina, 2-0-5 je visok, igra u Barceloni. Trinesti poen Dejana Bodiroga. Skoro 25. put je ovo da Bodiroga igra za našu reprezentaciju. Pogodak nije postignut, mišljenje da su sudije pokazali da ranije je načinjena lična greška. Vujanić je načinio faul. To je drugi faul Miloša Vujanića. Kerem Tungjeri pa Turkoglu, Turkoglu iz velike daljine, trojka, NBA trojka. Njegov 9. poen, prva njegova trojka, čuvao ga je Bodiroga. Ponovo je 7 razlike za Tursku. Nešto više od 7,5 minuta do kraja meča. Stojaković, jajna rampa,
Kurđanak, Mnogo Stojaković, Onan već u brzoj kontri, laki poen iz Omera Onana, šest njegovih poena, 66, 57 plus 9 za Tursku. Sada na poziciji Kleja, Bodiroga, Divac, Stojaković, Radmanović u pozivnici petorci, Bodiroga, pogodak Dejana Bodiroge, njegov 15. poen, Turkolu, Onan, Turđan pa Turkolu. Trojka, još jedna trojka Hidajta Turkolua. 12 njegovih poena. I kasnije Kosturak ima 20. Bodiroga. Dvojka Bodiroge, 17 poena. Radmanović za 3. Njegova druga trojka od ukupno 3. Daje kod kolu. Bodiroga. Radmanović pa Stojaković. Stojaković za Radmanovića. Mora da se povredi Radmanović. Jarić. Jarić pogađa. Pauldan je pritom. Da vidimo ko je načinio ličnu. Hakan Kosolu, njegova druga lična greška. Faul je bio. Čuo se faul, međutim na drugoj strani Omer Onan vrlo brzo. Dobar Marko Jarić u odbrani. Dejan Tomašević ide u kontru. Radmanović. 13. poen. 13. poen Radmanovića, naravno da je iskusa na Idi Nors. Želi da dobije ovu utakmicu, 5 poena prednosti za njega. Brzonog je Omer Onan, formu je dao i pogađa Onan. Formu je dao jednostavno Turđan. 10. poen Omera Onana, 5. razlike, posljednji minut. Jugoslavi u napadu. Stojaković za Radmanovića, Radmanović za Nadu, da! 16. poen Vinsa Kastera. Iko posljednje i 22. da će definitivno biti završeno. 22. poen, Okure najbolji igrač ruskog tima sigurno, Radmanović pa Vujanić, posljednje sekunde Vujanić iz velike daljine ne pogađa trojku. 80-75, Ruska dobija utakmicu, osvaja treće mesto. Jugoslavija je posljednja na Ceptorovom turniru. Iz tri utakmice u tri dana ni jedna pobjeda našeg tima. Kombinovali su naši igrači, želeli najbolje, želeli da odigraju za publiku, želeli da igraju i za sebe, ali nisu uspjeli. Zauzeli su, za razliku od turnira u Istanbulu, gdje su bili prvi, ovdje su zauzeli posljednje mjesto. Loša igra Pešićevih izabranika. Imaće velikih problema da se uigraju u sljedeći turnir u Nemačkoj i nove utakmice, pa ćemo vidjeti šta će tamo raditi naša reprezentacija. Svetlana Danilović, moja koleginica, je upravo na parketu sa selektorom Pešićevih.